Dobro veče, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za 8. mart 2022. godine. Rusija je nakon jučerašnje treće runde pregovora u Belorusiji otvorila humanitarne koridore za evakuaciju iz Kijeva, Černikova, Sumija, Harkova i Marijupolja, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Ukrajina je počela evakuaciju civila i Sumija i Irpina, saopštile su vlasti. Kijev traži direktne pregovore Zelenskog i Putina, a za 10. mart je najavljen sastanak ruskog i ukrajinskog šefa diplomatije u Antaliji. Dolaskom Nemačke Bicerbe otvaramo novu eru za Valjevo i čitav Kolubarski kraj, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanosti povodom početka izgradnje fabrike te nemačke kompanije. Vučić je istakao da će u proizvodnom postrojenju Bicerba u Valjevu zaposleni imati više plate nego što je uobičajeno u tom gradu. Potpredsjednica vlade i ministarka energetike Zorana Mihajlović je izjavila da u Srbiji ima dovoljno energenata i da neće biti povećana cena struje, toplotne energije i gasa, kao i da će ostati određena ograničenja cene naftnih derivata, ali da će biti napravljen bolji balans između veleprodajne i maloprodajne cene. A danas je u pokrajinskoj vladi održana konferencija za medije povodom raspisivanja novog javnog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava ženskom preduzetništvu u 2022. godini, čiji su značaj i pojedinosti istakli potpredsjednik pokrajinske vlade Branko Ćuršić i pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević. Govoreći o pojedinostima konkursa, pokrajinski sekretar Nenad Ivanišević je naglasio da se sredstva odobravaju po principu refundacije u ukupnoj vrednosti od 7,5 miliona dinara. Javni poziv za podršku ženskom preduzetništvu objavljen je na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam kao i na aplikaciji za mobilne telefone sekretarijata, a preduzetnice se mogu prijaviti do 23. marta ove godine. U nastavku čitamo dopis koji je u našu redakciju stigao od porodice Stefana Subotića. Dragi, dobri ljudi, nakon 70 dana provedenih u bolnici, pušten sam u stan. Najprije terapija kart ćelijama uspela. Obrađene ćelije su uništile leukemiju. Zatim je terapija majčinim ćelijama uspela da probudi koštanu srž koja nije reagovala. I sada postoji niz komplikacija zbog kojih sam i dalje pod nadzorom profesorke doktorke Nadežde Basare koja me leči i kojoj pripisujem zasluge za svoj život. Zahvalan sam joj za sve što je učinila. I još jedna lepa vest. 100.000 evra koliko je nedostajalo za terapiju kart ćelijama je izmirio neko human i plemenita srca iz Nemačke, neko koje je želeo da finansijski pomogne moje lečenje. Neizmjerno hvala svima koji ste se toliko zalagali i pomagali da se prikupe financije za moje lečenje. Kada se završe obračuni, znaću da li i koliko novca još nedostaje, jer sam u bolnici boravio duže nego što je planirano, a i doživeo niz komplikacija koje su sigurno načinile dodatne troškove. Još mnogo toga me čeka. Hvala vam za sve. Navode se u obraćanju koje je redakciji Radio televizije Stara Pazova uputila Stefanova porodica. U nastavku predizborne aktivnosti. Srpska napredna stranka predala je danas Republičkoj izbornoj komisiji kandidaturu Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije na izborima 3. aprila. Kandidaturu su predali potpredsjednica Srpske napredne stranke Ana Brnabić i predsjednik izvršnog odbora stranke Darko Glišić. Predstavnici SNS-a koji su doneli kutije sa potpisima građana su i svim damama u Republičkoj izbornoj komisiji poklonili ruže povodom Međunarodnog dana žena 8. marta. Lista Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve povodom Međunarodnog dana žena organizovala je skup posvećen ženama na kome su govorili docent doktorka Marija Zdravković, profesor doktor Stojan Radenović, Irena Vujović, Devena Đurić, Siniša Mali i Aleksandar Šapić.
U svetu se danas raznim manifestacijama slavi Međunarodni dan žena kao deo borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Ovogodišnji praznik se obeležava u svetlu pandemije koronavirusa i rata u Ukrajini. Zaštitnik građana Zoran Pašalić je povodom Međunarodnog dana žena izjavio da su rodni stereotipi i predrasude i dalje prisutni, a diskriminacija žena vidljiva. Pandemija koronavirusa je, kako dodaje, dodatno otežala ženama svakodnevnicu i još više produbila nejednakost između njih i muškaraca. Podseća da je Međunarodni dan žena nastao kao dan borbe za ženska prava, odnosno dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca i dodaje da aktivizam za afirmaciju tih prava i danas traje. Martovska izložba u galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova pod nazivom Vasa i ja, Vasija, donosi ulje na platnu Vojislave Tanurđić-Belić, Bece, akademske slikarke iz Beograda. Za svoje prvo predstavljanje pazovačkoj publici umetnica je odabrala ciklus radova nastalih u poslednjih 20 godina, obasjenih suncem i njegovom toplotom, na kojima dominiraju jake, vesele boje. Radove koji predstavljaju njena sećanja i mašta bit će publici u Staroj Pazovi dostupni do kraja meseca. Izložbu je otvorio Zoran Čalija, član umetničkog saveta galerije Mira Brtka. I sutra hladno jutro, promenljivo oblačno i hladno, uz smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova snega, vetar umeren, a u planinskim predjelima povremeno jak severni i severozapadni. Najniža temperatura od -6 do -1, a najviša od 1 do 6 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji. Doviđenja.